Od ove godine opština Pljelja budžetom određeni 30.000 eura za 8. mart neće uplatiti zaposlenim već nezaposlenim ženama u našoj opštini. Predsjednik opštine Pljelja dr. Dario Vraneš promijenio je dosadašnju praksu kojom je svakoj pripadnici ljepšeg pola zaposlenoj u opštini i javnim ustanovama povodom Dana žena opština uplaćivala novčane iznose. Novcem građana opštine Pljelja mora se upravljati racionalno, domaćinski i pravedno. Dame zaposlene u opštini i ustanovama čiji je osnivač opština dobit će skroman poklon. Budžet opštine nije kreiran da se udovoljava zahtjevima zaposlenih već u svrhu stvaranja boljih uslova života i razvoja opštine. Neki, nažalost, zaboravljaju da smo mi tu zbog građana, a ne građani zbog nas. Iznos od 30.000 eura za uplate povodom 8. marta samo za zaposlene u opštini smatram kao razmetanje novcem građana. Ako smo odgovorno društvo, treba da se zapitamo ko će nezaposlenim ženama i porodiljama za 8. mart obezbijediti novčana sredstva. Poštenije svakoj nezaposlenoj ženi i porodilji u Pljevačkoj opštini odobriti po 30 eura, nego zaposlenim u opštini i javnim ustanovama po 200 eura. Iskoristit ćemo zakonsku mogućnost da promijenimo praksu i da ova sredstva usmjerimo ka nezaposlenim damama i porodiljama koje nemaju posao. S obzirom na to da se na evidenciji našeg biroa rada vode 1283 pripadnice ljepšeg pola, pokušat ćemo da nađemo modus da se ova sredstva prebace svim nezaposlenim damama u našoj opštini po simboličnih 30 eura. Pozivam i ostale društveno odgovorne kompanije u našem gradu, prije svega AD Rudnik Pljelja i Termoelektranu Pljelja, da učine isto, odnosno da dio sredstava kojim daruju svoje zaposlene solidarno prebace na račun nezaposlenih žena u našoj opštini, saopštio je predsjednik opštine.